Do 2001. godine 4. jul bio je državni praznik. Iako više nije, mi osjećamo potrebu da taj za nas veoma važan datum obeležimo na svoj način, ističe Niko Dijević. Naša uloga bila je herojska i s ponosom ističemo da smo tokom Drugog svjetskog rata, iz kojeg smo izašli kao pobednici, slobodna i časna nacija, dali najveću žrtvu kao antifašisti i borili se za modernu Evropu, dodaje Niko Dijević. Mi smo bili na pravoj strani istorije, mi smo bili na strani pobednika i mi smo bili ti koji su zajedno sa drugim slobodoljubivim narodima u Evropi stvarali modernu Evropu kakvu danas poznajemo. Ono što nikako ne sme da se dozvoli jeste da svih narodnih heroji koji su učestvovali u Drugom svjetskom ratu, da svi oni koji su dali svoje živote padnu u zaborav, i još manje što smemo da dozvolimo jeste da se istorija i zločini relativizuju, da se zaboravi za sve zločine koji su počinjeni na srpskim, romskim i jevrejskim narodom na teritoriji grada Beograda. Grad Beograd doneo je odluku da obeležava dan holokausta. Podsjeća Niko Dijević i najavljuje da je u planu da se na Starom sajmištu napravi memorijalni centar u znak sjećanja na stradale Srbe, Rome i Jevreje. S ponosom ćemo nastaviti da obeležavamo sve važne datume iz narodno-oslobodilačke borbe, bili oni državni praznici ili ne, zaključuje predsjednik Skupštine grada.